Dobar dan, dobrodošli u novi Buka podcast. Gost Davor Dragičević, otac ubijenog Davida Dragičevića. Neposredni povod, šest godina od nestanka tijela Davida Dragičevića. Nestao je 17. na 18. mart 2018. godine, je li to tako? Dobar dan, Elva, veliko poštovanje vama, vašoj ekipi, magazinu Buka i hvala vam što ste zajedno s nama u ovoj borbi već šest godina. Da, za dva dana je stvar sutra, 17 je punih šest godina, oko 18, 45, kako sam zadnji put poljubio svoje dijete i vidio živu. A, nikad zapravo ti ja, a evo moram priznat, nažalost, se poznajemo šest godina zbog ovog uh, razloga. Nikad mi nisi pričao šta se dešavalo u tog 17. ujutru, dakle, uh, uh, taj dan kada je David nestao. Kakav je bio taj posljednji dan uh, Davida Dragičevića u kući Dragičevića? Pa vrijeme je bilo neko, kako bih rekao, malo tumurno, koliko se ja sjećam, bilo je prokladno. Ova, ja sam taj dan bio slobodan. Nisam radio David je dijete kao i zadnjih neki godnu dana, od kad se, kako bih rekao, malo ozbiljio, od kad je počeo studirati dva fakulteta, elektrotehnički IT akademiju ovaj, i naravno treninge svoje koje je provodio trenirajući sportove, moram da kažem da, da, da obožavu ovaj zato što smo mu omogućili da bude online student IT akademije i sav je bio u tom. Također majka mu je kupila najnoviji laptop Marke Lenovo, imao je svu tu opremu koja mu je služila za ono za šta voli. Pa, kako bi rekao, običajno, moj dav, ja sam, mislim, ne kao otec, sim, već kao stvarno dva drugara, taj dan, pošto on nije znao praviti, ja sam napravi ručak. Voli smo da dobro kvalitetno jedemo pošto on trenirao, ja trenirao, tako uh, malo smo pričali o svemu i taj dan je proveo dosta u učenju. To tako, bila bil... subota. Izvinite. Uh, da, je, da, subota, da, da, subota da, subo, 17. je bila subota. Subota prije toga isto prorijedio dosta ovaj izlaske u grad, jel zima je, pa svi znamo u Banja Luci kakav je i februar i mart, ne, nešto posebno se ne događa u, u gradu, ili, ali eto, rekao, eto, tata, dobro sećam laptop je ovako, o, sto je bio baš ovako materijal, kod nas u, se, u kuhinji ima i on je radio na laptopu i negdje oko 18 časova je zatvorio taj laptop i kaže, tata, ja bi, Otišao malo do grada, izišao, naučio sam, spremio sam sve, sutra ćemo malo odmarat, sutra ti radiš. Otišao je da se okupa. Dom se uvijek imao tu neku hajde, običaj da marne, da kaže men parfem. Imao svoji parfem, ali neke koja ja sklonim, on je volio, stavio parfem, obuko se lijepo, obuko se onako, a nekako su ga oni prestav na pronalasku obuku ono što on voli, kasual sportsku odjeću, stavio je maramu na glavu svoju crno-bijelu koju je volio, jaknu. Poljubili smo se, rekao sam, treba li parom, Kao ne treba, imam ovo, uspijem ugurniti. 20 i da čisto na koje to da, da ima neki parica da znam ja da sam mu dao zagrlio me poljubio na vratima svaki dan smo se poljubili svaki dan smo se zagrlo ono, drugarski to je To je ono što sam ja obožavao kod njega. Kad te dijete rođeno, kad ne da ti govori da te voli, već kad ti pokazuje svim svojim potezima. Kada ti saznaješ da nešto nije u redu, šta se dešava, zoveš ga na telefon ili... Zove, da, da, zovem ga na telefon, samo jedno ne doću reći prije toga, da, ali to je, ne znam, dosta ružno rečeno kad je Sinša Kostrešević sad me rekao i njegov tim, videli smo mi, kaže, koliko ste ti, David, bliski po vašim porukama. Pošto Davidov telefon su, oni našli poruke, Viber, bilo je dnevno 100, 150, svaki dan poruka. Unazad, 4-5 godina. Znači, drugarski, jaranski, aj kao otac i sin. O, nikad moj David nije da se nije javio. Nikad nije otišao da je ostao duže da se nije javio. Bez obzira da li je u gradu, da li neka žurka, da li se malo momčičiti populi, da li nisu, da li sa curama, da li je očelo negdje sa, sa, curom i a, ne, nemam obča, u žalucu, u stomak neki napad panike. Ne, d, malo nervoza, krenuo sam se, nema, prvo što se ugleda je patika. Znači ja kad ustane odjev je cijel negdje, prvo gledam od djece patike, cipel, da li smo svi na broj, a i cuko isto. Kad je to Luna. bilo, koliko sati? Pa to je bilo negdje oko pola čet, čet ne mogu se tačno, mrak je i poslije toga dolazi opet, kažem, nije to pravi napad panike, već, ne znam, nije osjećaj nešto da nešto nije u redu. Da, da, nijem se to nikad dogodilo u životu, nikad. Bio sam i na ratištu, bio sam svuda, Svuda sam bio sva što sam radio, ali to nikad. I zovi, zovi, pa lezi, pa vidim i to se akumulira u meni. I postaje u jednom momentu nepodnošljivo, postaje u jednom momentu gdje sam ja otišao u WC i sve izbacio iz sebe. Sve i gdje sam obukao cipele i krenuo do posla svog. Da kažem vlasniku, prijatelju, da nešto nije u redu. Međutim, svi su on krenuli oko mene da da me smiriju, ne znam da li, ne znate vi, moje djeto zvao hitnu pomoć. Tad još verovu policiji. zvao njih. Ma sto hiljada adresa, drugo nema. Jednostavno u neki sat vremena komplet prevrnuo Banja Luka. I onda sam vidio da definitivno nešto se desilo mom David. I otet kreće ta koja traje već evo punih šest godina. već tih dana mediji počinju objavljivati nestao od David Dragičević, nestao od David Dragičević. E, jesi li imao nade da će, se, da će David ipak negdje iskočiti, ponovo te zagrliti i reći tata bio sam, ne znam, sa curom, sakrio sam se... E, Ela, kažem ti... Kad si imao taj osjećaj da baš neće sve završiti? Odmah. Odmah? Odmah, jer ja ti kažem, opet ja znam svoje dijete. Pa ne, pa ne to meni uradio nik, niti ja njem. Znači, da odijem negdje da se nikad to ne bi uradio. Znači, zna, uh, znamo se. Napiše o me za godinu dana. Odšao sam od mort mozak. Ok, sam da znam da su živi zdrav. Ali, odmah sam znao, jel to nije, to moje djete me nikad ne boj radilo. Sedam dana nakon toga Davidovo tijelo pronalazi se na ušću crkvene u, u, u rijeku Vrbas. Ko ti je javio prvi informaciju? A, taj dan sam negdje oko pola dvanest otišao u Cafe City. Gazda mi je objećao snimke. David je u pola dvanest Uh, taj dan već navodno bio pronađen, pronađen je dosta ranije, na ušću Crkvenu Vrbas, na tom mjestu. Ja sam tu bio negdje oko pola sata, četiri, pet minuta, gdje sam sva sreća izuzeo te snimke, dao mi je gazda, gdje se vidi to presretanje na trgu, gdje se vidi posljednji moment gdje je David Dragičević živ, moj sin. Poslije toga odlazim kod brata u downtownu Kafić gdje je bila gdje je bila grupa ljudi gdje smo svi bili u nekoj potrez. Sjedli su neki momci koji smo mi doveli, koji su znaju dobro oko te IT tehnologije, hakeri, da je na bilo koji način pokušamo bilo šta saznat. Međutim, već še idući prema tom downtownu, postio sam opet neku tu, imam taj instik neki ludi, nervozu. Nervozu, ušao sam tamo, Sjeo je moj drug Marko koji radi radio u krun, sa mnom nešto priča, ali ne buloze. Kao da hoće da me... Ja sve gledam okolo kako gledam, ali svi nešto odmiču pogled od mene. Majka Davidova već bila na ušću. Dolazi od svastike muž, ulazi iz vrata i gleda u mene samo ovako vič. To je Ta 3-4 sata poslije čega se sjećam. Znam da sam pao znam sirene hitne u hitnoj inekcije, infuzija. Poslije toga znam da sam rekao da moram ići na to mjesto. Odveli smo tamo i nisam uspio ništa vidjeti zato što tu sveć bile da, dače. Bilo je kombi mrtvozornik, bio je tu karan. Bilo je tu sve onako, kako bih rekao, u glavi kao organizovani zločin. I to ti odmah tako sebi složio tu scenu da je izgledalo tako? Pa nisam ja to, jel vas, ovaj slagao, To su mi se ti si... činjenice, činjenice da. u glavi. Ti tih ja sam dana. koji se drži činjenice, ti si, sve. Ti Bez obzira šta ja mislim, šta želim, ja to ne uzimam u obzir. Naravno da želim da mi je djete živo. Naravno, ali tri ujutru snije hladno. Ja se u kući tresem dok smo ga tražili. A znam da i on živ negdje da ga drže, ali ne mogu doći do njega. To su neke, to su neke strašn, strašni, strašni. Osjećaj, ali opet veoma dobra stvar što je prvo rado zdrav razum i dan danas kod mene. Da se ne vodim željama nešto drugi neki kaže, već da se držim činjenica i dokaza da da mogu zdravo razumski rasud situaciju. Zbog istrage koja je u toku, ne možemo naravno o detaljima, ne, nešto si mi pričao, ali imaš li ti u pripremi ove emisije, ti imaš posloženo posloženo to kretanje Davida Dragičevića te noći i pretpostavljam da znaš sve šta se desilo njemu e, tih sedam dana i onda to otkriće tijela tog 24. Imam, godina. zato što smo mi, ja to jest, nekim svojim privatnim kanalima došli do snima. Kad gledao sam snimke i sa e, u gospodsku ulici, tad je bila komercijalna banka. E, moj jedan stari kolega koji je radio u to vrijeme u sektoru security mi je pokazao te snimke na sam, ali mi je rekao da on te snimke jednostavno ne smije dati. Ne smije dati, svi znamo kako se pokon i slavše završio, vlasnik sektor security -a. Sve imam posloženo, a također i posle, po svim ovim dokazima, evo, ispred mene se rekao sam ti je fotodokumentacija Zorana Bošnjaka i Mikce Marijanca koji su radili uviđaj na ušću crkvenu vrba. Ova fotodokumentacija je nastala sa do dva poslije pronalazka tijela. A prva fotodokumentacija je na SD kartici koje traži tužilaštvo Bosne i Hercegovine i koji su radili Zoran Bošnjak i Mikica Marijan. I danas ova farsa što se odvija u sudu za nestanak, to je bacanje Davidog dojnjeg veša kao krunskog dokaza tog čina, to, to je zdavljenje kako je smrt, ubistvo rezultiralo. Znači, ovo stvari koje su oni, koje je dao meni Siniša Kostrešević, sadašnji direktor policije, je napravljeno dva sata posljeviđa sa ciljem da se montiraju dokaze. Zoran Bošnjak, izvinj, Miksa Marijanas nisu bacili Davidov donji veš, bacio njihov nadređeni. I bolje je da ovaj predmet ode u zastavu, a ovo samo govori kad vam vlast, kad vam režim, kada Milorad Dodik, koji je došao iz pritužilaštva i koji vas poziva da se borite u skladu sa zakonom pravno u institucionalno, u institucijama. Šta dobijete na kraj? Ovo više treba da brine građane za starovog predmeta nego mene i moju borbu i grupu Pravda za Davida. Da, to, to si rekao i, i, i meni u izjavi da je ovo kako prolaze obični građani. U, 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 u. Ima izjava, ima ovo zašto smo upozoravali prije uh, šest godina prilikom tražili smo izuzeće da. Dalibora Vreće iz oba dva predmeta i organizovano ubistvo Davida Drgičevića i suđenje krim tehničar. Ne može jedan čovjek koji je duboko involviran u ubistvo biti postupajući tužilac. Ovo smo poslali Mahmoud Švraki i nisu nam nikad Papir trpi sve, jednog dana će neko mora za ovo odgovarati. Sve ovo, dakle, slučaj je zvanično preuzelo tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Vidjet ćemo tu šta, šta će biti, da sada ništa ne, ne iznosimo u, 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 u do detalja u, u javnosti. 26. marta, dakle, u ponedjeljak, dešava se konferencija za novinare Mupa Republike Srpske. Nećemo puno o njoj, to je već rečeno sve. Uglavnom, oni tu iznose jednu verziju koja je bila potpuno ono Su luda. pa svakog ko je bio na toj konferenciji ono je poprilično zanadlo i ja sam bio tu e, i dobro se sjećam šta sam tip kao kolegici koja je bila u redakciji dakle prosto neverovatno e, taj dan ti izlaziš već na ulicu e, to je bilo tako prvi taj jest, 26. Jest, prvo, to je bilo prvo mest. prvo pravde za Davida i tada kreće e, vaša borba i e, protestima e, Protesti u među vremenu su ugašeni, brutalnim načinom također, ali vrlo je zanimljivo da se dešava između ostalih u tom nekom periodu i osnivanje Skupštinske komisije koja je analizirao to poprilično detaljno, moram priznati, i, i, i oni su iznijeli da je to sumnjivo. I onda odluka što da se radi o ubijstvu. Kako si ti to vidio? Je li to bio već tvoj prvi uspjeh da se kvalifikacija iz zadesnog ubista, dakle slučajno da je kao što je bilo na početku, dakle, da se David Dragičić okliznuo, pao u crkvenu i šest dana putovalo tijelo kroz, kroz kanale crkvene kao da je Mississippi rijeka. jeli je li to bio tvoj prvi uspjeh, dakle, da, da je ova već kvalifikacija bila na zvanično potvrđena? Pa svakako je sta ružno reći naši prvi uspjeh je hrabrost naša izlazak 26. protiv onih za koje sumnjamo da su radili taj zločin. Također, tu nikako pritiska javnosti, kako su oni uh, tvrdili, nije bilo. Ali je bio pritisak dokaza, činjenica koji mi raspolažemo protiv njih. Ne možete reći da jedno dijete koristilo alkohol, THC, marihuanu i LSD i da je moglo biti na nogama ući u kuću, izvršiti provalu, uzijeti laptop. I koje marke? Pa Lenovo. Koji ima David kuću od 2000 eura, koja je majka netom prije toga kupla novu u Austriji. Usput se zaustavi u pekari, pojeo je burek. Burek, a burek nikad nije jeo, već jeo sirnicu i zadesno padni Nikad niko se nije u crkvenoj kanalizaciji udavio. Jedan, Brat moj je davno rekao da bio neki slavšan, neki čovjek, pjanac koji je upadao hiljat puta i on se nikad nije odavio. Nikad u istoriji Banja Luke se nije ovako. Vidili ste slike mog djeteta koja stavljam, sportaš, plivač, ne znam ti nija šta, da bi se moglo to dogotnjam I oni kažu, ja moram ovo reći četvrtog, 4. aprila 2018. godine prije nešto ćemo odlučiti 7. da sahranimo djede. Zna ljudi dosta, ali ne zna, jedna od naj, najpotresnijih scena. Na neki način odlazim u novo groblje u Vrbanju, kupujem sanduk, nosim grda robu Davida, da ga obuku. Ali sa namjerom, ne tom, nego da me puste u hladnjaču da se oprostim s njim. Nisam se opraštao, koji sam ga i sjekuo kosu, maka Znači, tijelo koje u fazi raspada od djeteta. Da bi mogao da pošaljem u nezavisni institut, to jest u Beču, na toksikološke analize. Svega u zadnjih šest godina šta je moje djete uh, korislo. Na preko 200 opijata i ulični druga je testirano i ničega nema kod mog Davida. I možete misliti onda sa onakvom preskonferencijom i sa svim, svi ostaju na slobodi, a podignuta je uh, podiju, uh, za istraga za ubistu protiv ene en osoba. Pa trebali su prvo uhapsiti sa preskonferencije koji očigledno su znali. I prije toga, zato kažem, sve one dane kad sam ga tražio i onaj snimak iz kuće Verbora Njetovića da je bilo pripremljeno, pripremano dugo vremena sa ciljem da se diskredituje i da se skrene pažnja na, na drugi način. Pomenuta trojica su tebe tužila, je tako? Sva trojica su tužili za klevetu. Kako je to prošlo na sudu? O, o, sa Dodikom mislio da je gotovo, nije još gotovo, o, pošto nema djelomično kriv. Ja sam sudiju Trivića zamolio i uz protivljenje advokata Dragana Tolimira. E, uh, nema djelomično kriv. Sudi, osudi me, ili sam kriv ili Ja prihvatam. Nema djelomično kriv, pa jes, pa nije. I to je bilo na okružnom sudi, sad se vraća ponovo na suđenje, da se, da, je, ne, da, da, se tako utvrdi. E, a gledajte sad, svi znate kakve sam ja optužbe iznio na Lukača, Ilića i Čuma. Yes, znači trojica iz vrha Mupa 2018. godine. Svi znate. Znači ne znam da je iko ikad nekog optužio tako. Mene da je neko optužio, ja ne znam kako bi se postavio u tim trenu. I dolazi dan njihovog svjedočenja. Znači pet godina me mrcvar za klevet i oni se ne pojavljuju u sud. I gube to, prepuštaju i to je jasna potvrda da su oni učestvovali u organizovanom zločinu. Ja kad kažem ubijstvo bilo za koga, Ili su htjeli da odustanu, jednostavno da se to više ne, ne spominje, jer što duže, kako bi rekao, se kuha medijski slučaj, ovaj, to, to, to će javnosti biti zanimljivo, ako bolje da, da, ide u zavod. Da, ja ću uvijek tvrditi ono što sam tvrdio da. i dan danas i to ću isto sa novim detaljima potvrditi i ispred palate prijeđa. Nekako se datumski potrfilo da ovaj intervju radimo na dan kada je uh, David Dragičević ponovo sahranjen. Dakle, u, nevjerovatne su se stvari tu dešale, on je ponovo sahranjen u Austriji, a dan prije toga je tijelo ekshumirano i odvezeno u, u, u Austriju. Ka kako, je, ka kako je bila ta odluka? Dakle, da se to uradi, prije svega tvoja i Suzanina... Uh, uh, i onda da se tijelo prenosi u u u u Beč kakvi su bili ti dani evo tog marta 2020 ja sam, do 2019 tada sam tada već bio u Austriji o, i tražio azil tako da nisam ni na koji predao sam dokument ni na koji način nisam mogao doći u, u da u mm -hmm. Banja Luka o, Isto, je jedna od najtežih odluka al o, koja donesena ja i Davidova majka Suzana I sad kad gledamo, preko 50 puta su čupali ušće crkvenih vrba, zbacali. Igrali su sotone kolo na onom mjestu. Smetam, slika, smetajem cvijet. Onda mog mi šta bradli od groba gdje je David počiva, kao jedno sveto mjesto. I iskreno da ti kažem, poslije te sahrane, krenuo sam sa druge koja bila da poku... nekako drugačije sam se počeo osjećati. Mirnije odem tamo kod njega uvijek kofa vode prvo sklonim one figurce što ljudi donese, poljubim ga očistimo ovo mir, jel va? Mir mi se pojavio koji nikad ovdje nisam vidio. Nik imao, pa, pardon. Znači, I na toj drugoj sahran bio čak i Valentin Icko, na prvo je bio Milorad Dodik. To sve ono govori da ovaj slučaj nije običan. I opet tvrdim da je naj, jedan od najsurovijih zločina na ovoj istoriji Banja Luki. S druge strane, da sam neku Davida u želju mogu ispoštovat, nikad ga ne bi iz Banja Luke odveo to je djete toliko volo ovaj grad da te ne mogu opisati. Ljude, nasilje, kuću, cuku, prijatelje, sve i opjevo. On je jednostavno u živo. U ovoj Banja Luci smatruje da je to baš njegov grad. A evo vidite do čega smo došli da bi neko da bi neko mogao zapaliti svjeđu da mora otići u, u Austriju. Takej, druga Ka, stvar. Kako ti kako ti kako se nosiš sa tom otuđenošću? Sa Šta kako? Tebe sa otuđenošću. Sada si ti tu, mm. Davidovo tijelo je David. David je u... e, nikad ne volim ići na grobu. Babi i dedi Milošu Đari odijem jednom u pet godina. Materi svoje Zoru Laktaše jednom u dvije godine. Ne volim. Ne volim jednostavno ti ljudi za mene su ovdje. Moj David ja, je, a sad evo, ne, zna Suzana, ne ulazim u sobu. Ja ne mogu u sobu, zašto miris ima njegov, onaj specifični, malo kako, kako bi rekao, oznojeni, znaš, onaj vonj, muški, maj, sve, sve, ono, njegovo, ne mogu, David je sa mnom. David će i ostati sa mnom, a ja jednog dana, to svi moji znaju da je jedina moja želja je da počujem kred Davida svog. Ništa drugo me ne interesuje. Ništa i da se ovo jednom završi pravno ili ja imam pravo, zapamte svi. To je moje dijete. Šta god vi misli, moje. Imam pravo da uzmem osvet u svoje ruke. To da razkrstim. Ovo sve što radim, ja i grupa Pravda za Davda krenuli smo, ljudi su nam dali povjerenje, i Fet i ovdje advokat. Da ćemo uspjeti. Ovdje u Banja Luc nismo uspjeli. Sad smo u Sarajevu. Na tužilaštvu već tri godine vodi ovaj prijednet Moraćene. Ja znam da njih nije briga za Davida, Marka, Janka, nisu Ivicu, Mar. Mene je. On to mora svat. I tuži od svi nosi od funkcija da mene je za moje djete. Ja sramno neću živjeti da nešto govorim već šest godina da na kraju ne uradim to za svoje dijete. To ne postoji da se zna. Umeđu vremenu i a, pravda za Davida je postala pokret, a, dosta ste angažovani na podršci i u slučaju Đenana Memića, a, također ste na brojnim protestima, a, a, u kom pravcu to ide. Na prošlim lokalnim izborima ste bili i na listama. Ove godine planirali se nešto slično? Pa to ćemo prije svega vidjeti s perdovam. perdovom, pošto ja nisam ovde neko ko smatra da je glavni u svemu, ali ključne odluke što se tiče ubistva Davide Drgičevića donosim sam i korake. Ja osjećam lično svoju potrebu, kao i ljudi koji stali za mene i svi koji su pomagali, bili uz nas da se odužim na bilo koji način. Svima da budem podrška koliko mogu. Svima, jel, ne znam da li vi ti možda primjećuješ građan ovog grada, ali uh, primjećuje se velika Velika razlika između Banja Luke od prije 6 godina i sada. Ovo govorim iz prostog razloga, obhođeno pripadnika ministarstva unutrašnjih poslova i sigurnosti u gradu Banja Luci. Ko ne primjećuje nek malo napravi neku analizu. Ne mogu se ponašati više kako se ponašali, a ne mogu zato što smo dobili pravosnažne sudske presude protiv njih za njihovo za njihovu diskriminaciju. Koliko je bilo prekršajnih? Evo, to mi pa preko 300. Sve su izgubili? Sve ukupno, sve ukupno i za mene se još vode proces, vode se još jedan sudski farca za, za pet pripadnika pravde za Davida u događaju 25. 12. 2018. godine. Svi vrlo dobro znamo ko je koga napao i evo već ročišta se odgađaju četiri, pet puta, jer jednostavno ne mogu da shvate da taj Gregor Kovac, ljudski vještak iz ovaj, Slovinje, neće da dođe. Neće da dođe, neće čovjek da svjedoče o nečemu zašto to tako nije bilo. Izvinj samo da te prekin Ovo sve uh, patološki, obducenski, je meni potvrdio, našalo sad, uh, preminuli dr. Zoran Stanković, mislim da svi znamo ko je načelnik VMA, jedan od najvećih stručnjaka u regionu. I rekao mi, ne mogu vjerovat da ti koji nemaš nikakve veze s medicinom, da se ovako dobre zaključke izvukao iz obdukcije i reobdukcije, da tvoje dijete je bilo živo do 22. 23. Tvoje dijete nije koristilo pijate i tvoje dijete je mučki zadavljeno, zato su i bacili Davidov donji da već, jer prilikom davljenja znamo da fizionomiju muškog tijela, da e, seme se izlučuje preko polnog organa i gdje završava. Zato, i molim vas, evo, da imamo ovdje, evo, ovaj papir, da, je li moguće da Davor Dragičević prije, sazna i plasira u javno za nestanak Davida ovog donjog veša nego tužilac i MUP Republike Srpske. I onda oni navodno izlaze sa sopštenjem dugo vremena poslije da su nestale Davidovi donje. Zato vam govorim sve ono što sam rekao se potvrdilo kao istin. Ne bi nikad se mogao oprosti na bilo koji način da manipulišem s tobom, sa vama, s magazinom Buka koji, mi, koji je podrška ili bilo koji je medij ili bilo kog čovjeka da pokušava na ovom strašnoj tragediji izmanipulisati bilo koga. Da. A, sad kad, kad sve a, a, što bi rekli, a, saberemo utiske i, i, i hvala ti što si iznio neke stvari. Prvi put nešto, a, neke stvari nisam ni ja, ni ja znao, dosta pratim a, a, taj slučaj. A, ti, dakle, znaš, a ne moraš to naravno govoriti, u cilju uh, istrage i zbog istrage. Ti znaš sve što se de, desilo Davidu Dragičeviću, sve imaš, po, sve imaš posloženo, znaš apsolutno sve. Ja sam tri puta svjedočio u tužilaštu u Bosni i Hercegovini kod ozirnike Neška. Čita u sobu, pola sobe, pardon, Davidovi Dragičević, mog djeteta, sam odnio u tužilaštu u Bosni i Hercegovini. Tu je bio ifet Feraget sa mnom. Sva moja saznanja, svjedoke što sam rekao glavom da se ne igraju s tim svjedocima, tog 17. na 18. 23. Na 24. koji sam odveo tužilaštvo da datnu svoj izjavu, iskaz kako god sam zaštitio ljudi su rekli sve što su videli, način na koji policijska uprava centar, jel ja, molim vas, evo za građan, gdje je naprasno nestala dačija, daster registarska odnaka T 084 E 085 koja je bila 17. na 18. i treća smjena 23. na 24. trećeg dnje do godine u Banja Luci. Ko je vozio da će da ste jedinica za podršku? Ko su ljudi koji su vozili to? Sve je to lako. Dače Daster već tri godine nema u Banja Luci, ostale četiri Dače Daster, policijski upravo centar postoji, ostale tri su parkirane tam. I jedinica za podršku ima ključeve, Banja Lučan znaju, ako se sjeću, gdje se prije ulazilo na lične karte. Tu se više ne ulazi. Na taj ulaz je uveden na koljenima. vučen, Zato su farmirke i pocijepane, ako se sjećate, sa obdukcije moj sin David Drgičević. Sedam komad odjeće koji je David izišao. Sedamnestog. Znači, bijele čarape Slazinger. Uh, Timberland. Čizme koje sam kupio u februar u Office Shoes. Hlače u Springfieldu kupio. Kajš, mama mu iz uh, Austrije postala. Uh, Potkošulja Potkošulja njegova majica njegova i Duh Snajk koji sam ja kupio i jakna Čedar Wood iz Austrije uh, traka, eto, jel vam treba još da daj Davidov donji veš, isto Čedar Wood, ja imam još ti do njih veša koji sam i ja i on zajedno nosili koji iz moju kuću znači šta će vam više da sve jedno stavku koji je David bio i te noće prije toga, ja znam. Zato što to, opet ponavljam, moje dijete i ovom svemu na kraju. Ne volio reći o ta sumnja, misto isto kovo da je, koja se pojavila 18. ujutru rodna. da ću ja morat presud ljudima za koji sumnječim su Ja, ja, ja se nadam da ne, da, da mislim, volio bih da, da to ipak se riješi u institucijama, da, tužila što optuži nekoga i da Hrest, to... Ali vidimo, evo, Elva kako u entitetskom osnovnom sudu u Banja Luci, za, opet ponavljam, završ šest godina, te neko odvuče, ja, mi nismo uopšte sudjelovali, zato što smo znali da je far od početak, ali možete, možete mis nekog roditelja koji je koji je slomljen, koji nema podršku kao ja, ni medija, ni drugovane, Šta, š, gdje je on ostavljen? Gdje je on? A tu je država da treba da pomogne. I opet, ja kažem, može s ovom gradu, entitet, držav, iz kogod šta hoće. Ja ne mogu verovati da neko može otići na što crkvene vrbast. Što mi donesemo neke Davidove stvari, cvijeće, malo da uredimo onda je užas bio prije, uređujemo, spremamo već četvrtu godinu Goga i Dragan Sade. Nije ukras, ali neko lijepo sjećanje na mog sina. Da postoji ljudski um, da dođe, da počupa, da pobaca i da šuta. Da šuta Davidovu u sliku, da mu smije. Pa kome, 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 pa dođemo do, kome smeta moje dijete, kome smeta ova borba? nikome ne smeta borba. Uh, Slažem se. I isključivo mislim da da treba da bude sudska pravda ovo ostalo. ne uh, nemojmo nemojmo, nemojmo pa, spominjati. Opet, zato je ponavljam već tri godine na tu žlaštu Bosne i Hercegovine, ali vidit kako će to završiti. ako bude negativno pomene po nas, znači, jel izlačimo zaključaj da nema pravde, pravni put. Vidjet ćemo šta Pič. će biti, da ne prejudiciramo. Tako. Hvala puno. Hvala. Ja, ja se nadam zaista sudskoj pravdi da će, da će na kraju da ćeš na takav način uh, pobjediti. Pa svi građani ove države bi trebali stvarno iskreno da se nadaju i da dadnu postrijeg u ovoj borbi. Ne za mene. Ne za čak ni Davida, već za svoji djecu. I da se ove stvari nikad nikad i ne, ne dogodi nikom, jel ovo što ja, moja porodca, majka i grupa Pravda se da da i vi s nama, što prolazimo i prolazi, ili prolazili smo ovi šest godina, dobro znate, da ovo nije uopšte ljudski i da je ovo vrlo teško izdržati. Ne, ne, ne prolazimo ni približno to kroz, kao, kao što, kroz što vi prolazite, tako da hvala na ovome, hvala na razgovoru i nadam se da ćemo sljedeći put imati a, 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 neki pozitivni ishod o, ove istrage. Hvala. Pa ponad. ja iskreno se nadam, hvala vam.